U Domu kulture u Starim Banovcima održana je Skupština Subnora opštine Stara Pazova Srem, a pred odbornicima bila je samo jedna tačka na dnevnom redu, a to je saradnja Subnora opštine Stara Pazova Srem sa lokalnom samoupravom i predsjednikom opštine Đorđem Radinovićem, kao i budući planovi vezani za isto. Skupštinu je vodio Blagoje Jekić, predsjednik Subnora opštine Stara Pazova Srem, a na Skupštini se također moglo čuti šta je sve urađeno proteklih godinu dana i koji su planovi u budućnosti. Naredni zadaci će nam biti da zamenimo spomen ploče na groblju u Republici Srpskoj, odnosno na Majevici, jer je to rub vremena učinio svoje, i tako da one su još malo, pa se ne bi videlo niko tamo piše, a tamo je, to je žalosno prepustiti rubu vremena, tako da će se te ploče, to je predsednik izneo, da će opština isfinansirati to, da se zamenu te ploče, znači na Majevici, legendarno, i mi to uvek kažemo, jer je tu sa naše teritorije opštine poginulo 249 boraca koji su bili učesnici u tim borbama, tamo u Semberiji čitavo i na Majevici i tako dalje, i također zamena ploča na spomen groblju u Šekovićima. Subnor opštine Stara Pazova Srem broji preko 800 članova, a najbrojniji su Stari Banovci koji imaju 335. Predsjednik Blagoje Jekić nada se da će se broj članova povećati i da će ih biti preko 1000. Mi gledamo recimo sakupljanja na obeležavanjem ovih naših datuma značajnih, da polako dolaze i ima, učlanjuju se. I onda mi smo počeli da se povezujemo i sa školama, tako da na tim našim skupima bude i recitala. Ima tu nekoliko mladih koji se učlanili, oni su sada tu 14-15 godina, ima i 17-18 godina, ali to je njima sada neobično kada mi njih zovemo da nam se priključe. A evo, recimo, duži periodni učesnici ratnih sukoba, 91. 95. 99. vrlo su, ne da su teško prilazili, jednostavno nije ih interesovalo, međutim, sada vidimo kako počeo od predsjednika Vučića, pa naš predsjednik opštine, da ulažu u Subnor. Vidimo da su se zajedno i priključuju nam se i udružuju se da rade zajedno sa nama. Pored opštine sa kojom imaju izuzetan odnos, tu je i autonomna pokrajina Vojvodina koja daje svoj doprinos u radu Saveza.